Predstavnici Fondacije opštine Tutin povodom Međunarodnog dana migranata danas su najmlađim članovima Centra za tražioce azila podijelili prigodne poklone, igračke, slatkiše i društvene igre. Mališani iz prihvatilišta u Tutinu bili su oduševljeni ovakvom akcijom, a iz Fondacije su najavili još ovakve aktivnosti u narednoj godini. 47 mališana izbjeglica koji trenutno borave u prihvatilištu u Tutinu danas su imali razloga za radost i osmijeh na licu. Fondacija opštine Tutin još jednom je pokazala svoj humani karakter podijelivši svima njima prigodne poklone u znak obilježavanja Međunarodnog dana migranata. Pa evo, u povodu Međunarodnog dana migranata, 18. decembar tačnije, mi smo odlučili da malo tu dečicu, njih 47 ovde, obradujemo sa poklonima, odnosno sa paketićima igračaka. Šta je danas podijeljeno najmlađim članovima centra? Pa razne igračke, svašta nešto. Od strateških igara za one starije do lutki za devojčice i tako. Iz Centra za azilante u Tutinu izrazili su veliku zahvalnost donatorima. Posebna je draž obradovati ovu djecu i učiniti i barem na kratko srećnim, kaže upravnik centra Sead Reč. I ovom prilikom naši građani, sugrađani i naša fondacija opštine Tutin našla je za shodno i skupila određenu vrstu pomoći i kupila i donela našoj deci. I eto, ovom prilikom se zahvaljujem našoj fondaciji opštine Tutin koja je eto imala volje i sluha i snage da im podeli svoj našoj deci, a imamo ih ne baš malo. Može se reći da 47 dece je od 136 azilanata kod nas u kampu i dosta ta ranjiva grupacija žene i deca prevladavaju u našem centru. Sigurno da to nije slučajno jer smo na nivou komesarijata i na nivou Republike dobro poznati po jednoj ljubaznosti, ne samo mi u centru, već uopšte Tutin kao grad i svi meštani opštine Tutin. Međunarodni dan migranata je svjetski praznik koji se obilježava 18. decembra odlukom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija od 4. decembra 2000. godine kao posljedica velikog i rastućeg broja migranata u svijetu.